Nalazimo se u društvenom preduzeću DES u Beogradu. Preduzeće je osnovano 1949. godine kao privredno preduzeće Saveza gluvih Srbije, pa je sasvim jasna i skraćenica koja znači defektni sluh. Ulogu osnivača je od 1972. godine preuzela Skupština grada Beograda. Danas je DES preduzeće sa sopstvenim poslovnim prostorijama na teritoriji četiri gradske opštine: Voždovac, Čukarica, Palilula i Zvezdara, modernom opremom, odgovarajućim kadrovima, raznovrsnim i fleksibilnim programima, što mu omogućava brzo prilagođavanje kako potrebama tržišta, tako i svakom pojedinačnom kupcu. DES posluje uspešno i u vrhu je srpske privrede. Postignut je kvalitet, asortiman i odgovarajuće cene proizvoda i usluga, i to sa strukturom radne snage, gde preko 40% čine invalidna lica. Delatnosti kojima se DES bavi su različitih tehnologija, a razvijale su se zavisno od privrednih kretanja, potreba i uslova tržišta i mogućnosti razvoja pojedinih programa u okviru DES-a. Upoznaćemo vas bliže sa pojedinim tehnologijama i proizvodnim programima preduzeća koji su organizovani i obavljaju se u šest proizvodnih celina, i to Atlantik, konfekcija, galvanizacija, metal, plastika, hidraulika. Proizvodno-prometna organizacija Metal obavlja proizvodnju i usluge u tri oblasti prerade metala: radna jedinica makaze i prese, radna jedinica žicopletara i radna jedinica bravarska. Radna jedinica makaze i prese bavi se preradom svih vrsta limova debljine od 0,5 mm do 5 mm, maksimalna dužina 2500 mm, a minimalna 10 mm. Standardni proizvodi su horizontalni vertikalni oluci RS333, okapnice RS333, rolovani limovi dimenzija 850 x 2000 i 950 x 2000. Proizvodni program sastoji se od sečenja limova, profilisanja, rolovanja, izrada krila šalona, izrada stranica za kamione i prikolice, izrada razne građevinske limarije.